Odbornici Babušničkog lokalnog parlamenta usvojili su na skupštinskom zasedanju 15. oktobra odluku o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Babušnica za 2021. godinu. Ovo je treći rebalans budžeta u ovoj godini. Ukupni prihodi ove opštine iznose 634 miliona dinara. Ukupno obećanje ovim rebalansom je 7.285.000 dinara. Prihodi su planirani realno i nadamo se daljem uvećanju tokom budžetske godine. Transferi iz drugih nivoa vlasti također beleže rast. U odnosu do iznose trećeg rebalansa bili su 20.495.376 dinara, dok je drugim rebalansom taj iznos bio 14.764.619 dinara i rast je zabeležen na, iz izvora 0,7. Ovim rebalansom izdvojila bi sredstva koja su u iznosu 4.521.456 dinara predškolske ustanove dobro za finansiranje projekta unapređenje bezbednosti dece predškolske ustanove od strane Ministarstva pravde. Sredstvo u iznosu od 1.148.620 dinara za finansiranje projekta uklanjanje divljih deponija na teritoriju opštine Babušnica, odobrenih od strane Ministarstva zaštite životne sredine. Ministarstvo zaštite životne sredine odobrilo je 4 miliona dinara za projekat očuvanja i zaštita zemljišta i uklanjanje štetnih posljedica elementarnih nepogoda. Odbornici su usvojili odluku o izmenama i dopunama plana generalne regulacije opštine Babušnica, kao i odluke koje se tiču donošenja seta novih mera za finansijsku pomoć porodici, učenicima, studentima, osobama sa invaliditetom, kao i ostalim građanima Babušnice kojima je u određenom trenutku neophodna pomoć. Data je saglasnost na odluke organizacije opštinske uprave i izmene kadrovskog plana opštinske uprave, kao i odluka o davanju saglasnosti na korišćenje nepokretnosti selu Rakita. Na sednici je odlučeno da se za direktora javno-komunalnog preduzeća Komunalac Babušnica imenuje Marko Stanisavljević, dosadašnji vršilac dužnosti.